I dok naša zemlja ne koristi vlastite potencijale u dovoljnoj mjeri, a nezaposlenost raste, mnoge porodice sve teže sastavljaju kraj s krajem. Bračni par Bešlija odavno je ispod ruba siromaštva. Najveći dio primanja, koje iznose 205 maraka, troše na lijekove. Gotovo mjesec dana žive i bez struje. 60-godišnji Alija kaže jako bolestan radio. Svjestan da su mu šanse za to minimalne, očekuje pomoć dobrih ljudi. Alija Bešlija sa suprugom Tiđom već mjesec dana je u mraku. Račun od 278 maraka nema da plati. Oboje žive od ukupno 205 maraka. Borio se Alija za ovu državu, a danas se, kaže, bori za koricu hljeba. Već je operisana, čeka i novu operaciju. Supruga boluje od epilepsije i vrlo često ne mogu kupiti ni potrebne lijekove. U mraku sam, niti mogu se oprati, ni obrijati, ni okupati. Počelo me tijelo više svrbiti. Kud, kako i šta? Alija i Tiđe ne mogu sebi priuštiti ni najosnovnije, na malom plinskom kuhalu, šerpa makarona i tako danima. Dug je spisak onoga što je porodici Bešlija potrebno, ali prioritet je život bez mraka i barem jedan kuhani obrok. Da mogu išta radit, ja bi radio. Kako? Operisao srce, 3 bajpasa. Ponovo moram na operaciju, evo da idem. Ne mogu ni nju ostaviti sam. Ponovo moram na operaciju. Uzmem konzervu, uzmem salamu. Hljeb, šta ću? To jedem, šta ću? Šta drugo da jedem? Alija se za pomoć obratio Fondaciji Dobro srce, koja nas i kontaktirala. Na taj korak se, kaže, odlučio jer drugog izlaza nije bilo. I stan u kojem žive je neuslovan, opremljena je samo jedna soba. Svaka pa i najmanja pomoć ovoj porodici značila bi mnogo. Fondacija Dobro srce je u stalnom kontaktu sa ovom porodicom i radit ćemo na konačnom rješenju njihovog problema, pa ovim putem pozivamo sve građane da nam se pridruže, budu dio nas, dio ovog dobra. Na odlasku nas je Alija ispratio u nadi da će dobri ljudi pomoći i da će bar u njegovom domu umjesto svijeće goriti sijalica. Svi oni koji mogu i žele pomoći, uplate mogu izvršiti na ovaj broj žiro računa.